Za 8 meseci 2016. godine Policijska uprava Sremska Mitrovica registrovala je 2037 krivičnih dela, za oko 17% manje u odnosu na isti period prošle godine. Pripadnici policijske uprave radili su u veoma složenim okolnostima. Sa 2458 krivičnih dela izvršenih u prošloj godini, ove godine taj broj smanjen za čitavih 421 krivično delo, iznosi 2037 krivičnih dela, od kojih uglavnom prevladavaju krivična dela imovinskog karaktera. Značajno je smanjen broj prekršaja za narušavanje javnog reda i mira. U blizini škola nije bilo povređivanja dece u saobraćaju. Policija je, uvažavajući sugestije medija, preduzela mere za smanjenje gužbi prilikom vađenja ličnih dokumenata. U ovom periodu nema porasta teških krivičnih dela sa elementima nasilja, nije bilo silovanja, a ostvareni su značajni rezultati na zapleni droge i akcizne robe. Na suzbijanju zloupotrebe u prometu akciznih proizvoda ostvareni su sledeći rezultati. Zaplenjeno je i oduzeto 2550 litara dizel goriva vrednost 340.000 dinara. 28.891 boks cigareta. Radi poređenja, MUP Srbije za ovih 8 meseci zaplenio je 120.000 boksova. Što će reći, svaki četvrti boks cigareta zaplenjen u Srbiji je zaplenjen na području policijske uprave, a ima 27 policijske uprave. Oduzeto je 1015 kg rezanog duvana i 19 tona 489 kg duvana u listu i 4 mašine za ilegalno sečenje duvana. Ukupna vrednost oduzete robe akcizne je 583.000 evra, odnosno oko 70,6 miliona dinara. Registrovana su dva ubistva, broj razbojništava je znatno smanjen, a rezultata ima i u suzbijanju krijumčarenja opojnih droga. Oduzeto je 85 kg i 100 g opojne droge. Preovladava marihuana 81 kg i 333 g, zatim približno 3 kg heroina, hašiša 269 g, ekstazije 40 g, amfetamin sulfat, odnosno speed 447 g i ostalo je manje količine kokaina, metadona 1603 komada tableta. Dragan Stojanac, načelnik odeljenja policije, je saopštio da je smanjen broj prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, a broj preventivnih akcija povećan. Slavko Živčić, inspektor u odseku pogranične policije, je rekao da je u cilju sprečavanja krijumčarenja iregularnih migranata podneto 6 krivičnih prijava za krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi protiv 9 lica. Na naše pitanje o nacionalnoj strukturi ilegalnih migranata odgovorio je da je najviše Pakistanaca, zatim Afganistanaca, Alžiraca i Sirijaca. U oblasti privrednog kriminaliteta otkriveno je 188 krivičnih dela, što je 14,63% više nego u istom periodu 2015.